ulici Srpskih vladara u dvorištu arhiva srušena je stara zgrada Doma JNA. Direktor arhiva Ivana Kostadinović kaže da se početak radova na izgradnji nove zgrade depoa očekuje početkom naredne godine. Jedan deo ove površine koju je zauzimala stara zgrada Doma JNA biće posvećen ili biće određen za izgradnju zgrade novog depoa našeg istorijskog arhiva. Površina je 13 puta 15 metara, eto to su dimenzije te zgrade koje će biti ovde. Do kraja godine sigurno se neće raditi zgrada, nadamo se naredne godine. U gornjim prostorijama, odnosno na spratu, celom površinom biće depo, u negde 250 do 270 kvadratnih metara, a na prizemlju će biti kancelarijski prostor i galerija za naše izložbe i promocije naših izdanja. Realizaciju ovog projekta podržala je lokalna samouprava. Kostadinović kaže da je izgradnja ovog depoa od višestruke važnosti za očuvanje naše građe i građe drugih opština, korisnika i istraživača. Opet se potvrđuje dobra saradnja lokalne samouprave sa svim ustanovama kulture u gradu, pa eto i sa istorijskim arhivom. Ovo će značiti i za naš arhiv, zato što čuva građu ne samo našeg grada, već i drugih opština u okrugu, za naše korisnike i istraživače. U 2018. godini arhiv je od lokalne samouprave dobio dozvolu za izradu projekta rušenja stare zgrade i izradu projekta nove zgrade depoa. Vrednost ove investicije je 30 miliona dinara. Do početka nove gradnje u saradnji sa javnim preduzećem Komunalac ovaj prostor će privremeno biti uređen.